Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom i istakao da je posebna tema razgovora bila situacija na Kosovu i Metohiji i mogućnost nasilnog otvaranja mosta na Ibru. Ja sam izrazio duboku zabrinutost zbog mogućih posljedica nasilnog otvaranja mosta na Ibru, kao i drugih planiranih aktivnosti prištinskog režima usmerenih protiv srpskog naroda na Kosovu, napisao je Vučić na Instagram nalogu. Vučić je još jednom zahvalio Rusiji na doslednoj diplomatskoj podršci rezoluciji 1244 kao jedinoj međunarodnoj garanciji za opstanak Srba na Kosovu. Otvoren i iskren razgovor sa ambasadorom Bocan-Harčenkom o svim temama od interesa za Srbiju i Rusku federaciju, kao i o pozicijama Srbije u pogledu aktuelnih globalnih geopolitičkih kretanja, dodao je predsednik. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Irigu rasvetlili su tešku krađu izvršenu u manastiru Krušedol i uhapsili BN starosti 26 godina, koji se tereti za ovo krivično delo. Sumnja se da je za vreme večernje službe provalio u jednu od kelija konaka manastira i ukrao dobrotvorne novčane priloge i mobilni telefon. Po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Rumi, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. U zgradi Specijalnog suda u Beogradu nastavljeno je suđenje Urošu Blažiću, optuženom za masovno ubistvo u selima kod Mladenovca i Smedereva. Roditelji ubijenih u selima Malo Orašje i Dubona svedočili su na suđenju Blažićima. Izjavu je dao i taksista koji je vozio Blažića nakon masakra. Majka ranjenog mladića i komšinica porodice Blažić, Milica Ivković, tvrdila je da je porodica Blažić pre masakra maltretirala meštane sela. Majka ranjenog Ivana Ivkovića je pored toga navela da je optuženi Radiša Blažić, otac Uroša Blažića, pucao tokom svadbe svog starijeg sina iz puške. Njen suprug Milan Ivković je rekao da su Blažići od kada zna za sebe imali oružje. Suđenje se nastavlja sutra ispitivanjem svedoka i oštećenih. Na današnjoj sednici aktiva direktora osnovnih i srednjih škola u opštini Stara Pazova doneta je odluka da nova školska godina počne 2. septembra, pri čemu će učenici od 1. do 4. razreda pohađati nastavu u prvoj smeni, dok će ostali razredi ići u 2. smenu. Gimnazija će slediti raspored rada za učenike od 1. do 4. razreda. Novi direktor gimnazije Branko Radičević biće Ljudmila Rakočević umjesto dosadašnjeg direktora Miroslava Markovića. Na sednici se razmatrala bezbednost u školama, organizacija smenskog rada, ishrana dece u školama, potrebe za kadrovima i izbor direktora za opštinsku nagradu. Prisutni su istakli da je najveći problem prevoz učenika do srednjih škola, posebno za učenike iz Podunavlja. Ove godine 697 đaka prvaka će započeti svoje školovanje, a 2273 učenika od 1. do 4. razreda će dobiti besplatne udžbenike. Sastanak je vodila Slavica Stošić, predsjednica aktiva direktora, a prisustvovali su i pripadnici policijske stanice Stara Pazova, kao i Ivana Nenadić, načelnica za društvene delatnosti. Predstavnici vlade Srbije ponudili su na današnjoj 3. po redu rundi pregovora o minimalnoj ceni rada za sljedeću godinu da povećanje bude veće od 10%, izjavio je sekretar Velikog saveza samostalnih sindikata Srbije Zoran Mihajlović. Mihajlović je dodao da je to dobro, budući da je na prethodnom sastanku predloženo da povećanje iznosi između 8 i 10%. Nije rečeno koliko je povećanje veće od 10%. Očekujemo da sutra na sednici kolegijuma Socijalno-ekonomskog saveta izađu sa konkretnim procentom povećanja, rekao je on.
Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede pozvalo je sve poljoprivredne proizvođače koji imaju informacije o zloupotrebama u vezi sa prijavom poljoprivrednog zemljišta da od danas pošalju svoje informacije o zloupotrebama na elektronsku adresu prijavi zloupotrebu @minpolj.gov.rs. Kako se navodi u saopštenju, svaka informacija može biti od izuzetne koristi jer će tako moći brže da se kontroli i suzbijaju sve eventualne zloupotrebe, a samim tim ubrza i isplata subvencija onima koji zaista imaju pravo da ih dobiju. Kako EPS najavljuje, sutra u periodu od 8.30 do 14.30 bez električne energije ostaće potrošači u Vojki i to u sljedećim ulicama. Save Čobanovića od brojeva 47 i 60 do kraja ulice i ulica Save Kovačevića parna strana, dakle prvi deo ulice. Karate kamp u Loznici, organizovan od strane Karate kluba Mladost iz Nove Pauzove, uspešno je završen sa izvanrednim rezultatima. Učesnici su imali priliku da unaprede svoje veštine kroz intenzivne treninge, ali i da uživaju u druženju i razmeni iskustava sa kolegama iz Karate kluba Front iz Stare Pauzove i Karate kluba Budućnost iz Alibunara, koji su bili gosti kampa. Tokom trajanja istog, deca su prolazila kroz zahtevne pripreme sa posebnim fokusom na tehniku i fizičku spremnost. Naredni izazov za Karate klub Mladost biće međunarodni turnir u Bijeljini pod nazivom Noć šampiona koji se održava u nedjelju 25. avgusta. Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab promenljiv. Najniža temperatura od 15 do 20, a najviša dnevno od 30 do 34 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.